Crni bilans na Pavovića putu, tačnije kod skretanja za nove dvorove, natjerao je mještane ovog naselja da se aktiviraju i da potraže pomoć kako bi se pomenuti prilaz adekvatno obilježio. Prema njihovim riječima, glavni je problem slaba preglednost. Međutim, svi pokušaj da se dođe do rješenja ovog gorućeg problema naišli su na prepreke. Tri saobraćajne nesreće su bile, nažalost, sa smrtnim ishodom. Skoro nekad se desila također saobraćajna nesreća gdje je čak jedno dijete povrijeđeno, sreća lakše, ali je ipak to se desilo ovdje na ovoj raskrsnici i želimo da skrenemo pažnju na ovaj problem. Već nekoliko puta smo se obraćali nadležnim organima. Kome ste se obraćali? Tako, obraćali smo se Ministarstvu saobraćaja i Putevima Republike Srpske. Prije par dana smo ponovo uputili zahtjev Putevima Republike Srpske i očekujemo njihov odgovor. Iz Ministarstva saobraćaja smo dobili odgovor da je ovaj priključak nelegalan i da oni su uputili također jedno pitanje Putevima Republike Srpske gdje su oni odgovorili da taj priključak za njih ne postoji baš tako tim riječima i da oni ne mogu jednostavno tu ništa da urade i da su uputili zahtjev prema inspekciji da oni pokušaju da riješe taj problem. Mi smo se obraćali inspekciji koja je navedena i oni jednostavno nisu mogli da pronađu takav zahtjev. Lokalna vlast u jednom dijelu im je pomogla, međutim za trajnije i kvalitetnije rješenje mještani novih dvorova zahtijevaju da na teren izađe Republička inspekcija i da da svoju konačnu ocjenu, jer je to njihova nadležnost. Oni su postavili malo veću tablu ovdje da se može lakše uočiti ova raskrsnica i postavljene su ove rasvjete koje vidite iza, tako da je lakše sad naveče lakše uočiti raskrsnicu. Po nama rješenje bi bilo da se prije svega ovdje smanji ograničenje brzine koje je 80 km na čas, da se zabrani preticanje i eventualno da se uradi treća traka za prestrojavanje koja bi olakšala ulaz u naselje. Stigla je podrška i od privrednih subjekata čije se firme nalaze preko puta ovog naselja. Kako kažu, i oni su nažalost svjedoci saobraćajnih nesreća na ovoj raskrsnici. Uključio bi se u apel naših komšija preko puta, jer smo svakodnevno očevici dešavanja na ovom putu. Tu već imamo tri slučaja, tri mlada života koja su momci koji su stradali. Naše mišljenje, to treba mišljenje svoje da daju nadležne organe, ali naše mišljenje je da put nije regulisan. Postoji iza mojih leđa naselje, ljudi iz tog naselja su i pokrenuli taj apel. Tu je par stotina kuća, znači ljudi gdje nemaju isključnu traku, pristupni put je neregulisan totalno. Mjesna zajednica Novi Dvorovi broji oko 400 domova. Po svojoj lokaciji možemo slobodno reći da spada u prigradska naselja. Opasan je jako prometnim putevima, s jedne strane magistralni put prema Rači, a s druge strane Pavlovića put. Nijedan prilaz nije uređen po savremenim saobraćajnim standardima. Ljudi koji žive u ovom naselju strahuju za živote svojih najmlađih. Zbog toga je bitno da se što prije dođe do rješenja, kako ne bi više morali da budu svjedoci crnog bilansa koji je u porastu u posljednje vrijeme.